talentovani Novopazarci koji su odlučili da svoje muzičko obrazovanje nakon niže muzičke škole nastave van Novog Pazara, imali su prilike da se danas upoznaju sa programom Srednje muzičke škole Stevan Mokranjac iz Kraljeva. U cilju realizacije programa profesionalne orijentacije, danas su u našoj školi predstavnici Srednje muzičke škole iz Kraljeva. Cilj nam je da našim učenicima prezentujemo nekoliko srednjih škola kako bi bili u prilici da izaberu gdje će dalje nastaviti svoje muzičko obrazovanje i gdje će se dalje školovati. Htjela bih da kažem da dosta đaka iz Pazara imamo, tako reći, svake godine kod nas u srednjoj muzičkoj školi. Danas ćemo pričati o pogodnostima koje naša škola pruža. Imamo taj teoretski odsek, kao što sam vam sad rekla, postoji naravno instrumentalni odsek i u tom instrumentalnom odseku imamo zastupljeno dosta instrumenata, klavir, violinu, da ne nabrajam sada, imamo i dosta duvačkih instrumenata i imamo i etno odsek koji je jako, da kažem, popularan u poslednje vreme, da dosta đaka želi da pohađa baš i da uči tu našu tradicionalnu narodnu srpsku muziku, da proučava to kako su nekad naši stari pevali. Zainteresovani đaci Novopazarske muzičke škole sutra će imati prilike da pogledaju program Srednje škole iz Kragujevca. Kada su u pitanju aktuelnosti u Novopazarskoj muzičkoj školi Stevan Mokranjac, 6 učenika i 5 profesora putuju u petak na Republički festival muzičkih škola na kome će predstavljati naš grad.